Ovo je 15. kilometar od ukupno 20 koliko je u planu da se završi, a nakon toga mještani novog naselja Janja bit će opasani obodnim kanalima koji će kupiti sve površinske vode i voditi ih u rijeku Janju. Ovaj projekat koji je u fazi završetka finansirala je gradska vlast u kompletnom iznosu. Naš projekat zaštite od poplava je praktično započeo ovdje i ne samo ovo što ćemo ovdje napraviti kilometar i 350 kanalske mreže dužine 7000 kubika koje će biti izvučeno i raspoređeno po dvorištima u Novoj Janji, tamo gdje je depresija, gdje su niža dvorišta. Mi smo obezbedili naravno i projekat, kompletan projekat regulacije rijeke Janje koji nas je koštao sa eksploatacijom gotovo 2 miliona. Obezbedili smo 13 miliona maraka za kompletnu regulaciju kroz donacije i kroz kredite, djelimično je to kredit Svjetske banke, djelimično je IPA fond, ali ono što smo mi kroz našu aktivnost zajedno sa Turskom ambasadom obezbijali, to je 4,5 miliona mara. Sva iskopana zemlja sa područja koje se trenutno radi odvodi se mještanima novog naselja koji ga nasipaju u svoja dvorišta i time izdižu nivo zemljišta. Vrijednost ovih radova, ako bi si plaćali mještani novog naselja, bila bi 80.000 maraka, a oni će sve ovo dobiti besplatno. Još nekih 5 km kad završimo i pospajamo određeni broj ovih kanala koji će činiti potpunu mrežu zaštite i same Nove Janje i stare Janje od poplava, onda možemo reći da smo ovdje u potpunosti posao završili. A to će biti obuhvaćeno sada po projektu uređenje korita rijeke Janje, završetak ostalog dijela kanala koji treba i da obave tu funkciju. Tako da ovo znači mnogo za stanovnike Nove Janje i stare Janje, a posebno što mi ovdje ekonomski dobro ovo odrađujemo. Pored mještana novog naselja, ovaj obodni kanal imaće veliki značaj za stanovnike mjesne zajednice Janja. Svaka investicija koja se ulaže u ove vodoprivredne objekte, odnosno objekte koji su od velikog značaja za sprečavanje poplava, odnosno tih vodoleža na zemlji, su od izuzetnog značaja za mještane, pogotovo je sad konkretno ovdje mjesne zajednice Janja i novog naselja i pogotovo ovamo stare Janje. Kao što vidite, ovaj kanal ovdje se nalazimo, evo do prije možda 10-15 dana da ste došli ovdje kad su velike kiše bile, tu je bilo puno vode, sve kaže tu je, može se vidjeti evo i po ovim kulturama koje su okolo samo ledine i malo neke kukuruza koji imaju nešto, tu je sve propalo u tim vodama. Ova dionica kanala u dužini od 1350 metara finansirana je iz budžeta grada Bijeljine u iznosu od oko 50.000 maraka, a u narednom periodu planirano je i niz sličnih projekata, a sve u cilju zaštite stanovnika Semberije od eventualnih poplava.